zavist ubija zavidnika prije nego što ubije onoga kome zavidi. Jer to njega slomi. A to neće utjecati na blagodat koju je uzvišen Allah dao nekome. I zato zavidniku ne možeš udovoljiti osim da nestane blagodati koju imaš. Drugačije on neće biti zadovoljan. Kaže Omar radijallahu anhu, nije nikada nikome data nekakva blagodat, a da nije usmjereno nešto od zavisti prema njemu. Znači, zavidjet će mu neko na toj blagodati. Nekome to smeta. A u hadisu je došlo kod imama Tabaranije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ljudi će biti u dobru dok ne budu međusobno zavidjeli jedni drugim. Kada budu zavidjeli, onda će biti zlo. I došlo u hadisu Ebu Hureyre, koga bilježi imam Nesai sa dobrim lancem prenosilaca, a i prethodni hadis je dobar, od Amrata ibn Salebe radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ne može se spojiti u srcu čovjeka iman i zavist. To su dvije krajnosti koje su nespojive. To se ne može, znači, spojiti pri vjerniku. Pa je zavist od velikih bolesti i zavidnika možeš samo ostaviti. Njega ne možeš liječiti. Ostaviš ga da ga pojede njegova muka u kojoj jeste, a jedini lijek za njega je da dovi Allahu da ga kotariše tog zla. Šta god vidiš kod koga zavidiš, tebe nema nigdje, ti si nestao. Jer svako ima ono što ti nemaš. Ima nešto, bar od onoga što ti nemaš.